Dobar dan, gledate vesti. U nastavku kampanje Budućnost Srbije predsjednik Vučić obilazi Braničevski okrug. Posetu je počeo u Žabarima gde je obišao izgradnju stambenog objekta za izbegle i raseljena lica iz BiH. Država će se boriti za opstanak malih mesta i sela u Srbiji, rađanje više dece jer bez toga nema opstanka Srbije, poručio je predsjednik Vučić u Žabarima. Portparolka Evropske unije Maja Kocijančić istakla je da takse koje Priština uvela ne samo da stoje na putu dijaloga, već i na putu evropskih integracija Kosova. Dijalog posredstvom Evropske unije o normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine ima za cilj da promoviše saradnju i pomirenje između dve strane i pomogne im da ostvare napredak na evropskom putu i poboljšaju živote naroda, poručila je Kocijančić. Polaganje venaca odata je počast stradalima 6. aprila 1941. kada su avioni nacističke Nemačke bombardovali Beograd i druge gradove. Ceremoniju je predvodio ministar Zoran Đorđević, vence su položili predstavnici gradskog i republičkog subnora kao i jevrejske zajednice. Košarkaši Crvene zvezde i Partizana večeras od 18 sati u dvorani Aleksandar Nikolić igraju treći odlučujući meč za plasman u finale play-off ABA lige i najvažniji derbi ove sezone. Bio je ovo pregled najvažnijih vesti do 14 sati, a sa najnovijim informacijama vidimo se ponovo u 15 časova. Hvala na pažnji.